Pratite program radio i televizije Stara Pazova, ove vesti su obeležile dan. Specijalni sud u Beogradu osudio je u ponovljenom postupku Darka Šarića na maksimalnu kaznu od 15 godina zatvora kao organizatora kriminalne grupe koja je prokrijumčarila 5,7 tona kokaina iz Južne Amerike u Zapadnu Evropu tokom 2008. i 2009. godine. Šariću se sudi zbog optužbi za pranje para u Srbiji, ubacivanjem novca stečenog krijumčarenjem kokaina u legalne tokove. On i još 17 okrivljenih u tom procesu terete se za pranje novca oko 22 miliona evra ukupno. Šarić i pripadnici njegove grupe osuđeni su na ukupno oko 300 godina zatvora. Višenamenska vojna vozila stigla su iz SAD-a na Kosovo i očekuje se da će biti na raspolaganju kosovskim oružanim snagama, objavila je Radio Televizija Kosovo 2. Na Kosovo su stigle i 24 blindirana oklopna vozila Humvi, navodi ova televizija, i podsjeća da je u julu ove godine kosovska vlada potpisala ugovor o kupovini 51 vozila. Ceremonija prijema održana je u prostorijama kasarne kosovskih bezbednostnih snaga u Prištini, a na njoj su učestvovali visoki lokalni zvaničnici i predstavnici američke ambasade. Povodom odluke Prištine da blokira snabdevanje Srba na Kosovu i Metohiji hranom, štampom i ostalim proizvodima, danas u podne svoj protest iskazali su i taksisti u Kosovskoj Mitrovici. Oni ističu da su na miran i demokratski način želili da pokažu svoju istrajnost u odluci da ostanu i opstanu na svojim ognjištima. Ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović predvodit će danas delegaciju Srbije na 9. međuvladinoj konferenciji u Briselu, na kojoj će biti otvorena dva poglavlja, poglavlje 17. ekonomska i monetarna politika i 18. statistika. Time će naša zemlja imati 16 od ukupno 35 poglavlja koliko je potrebno da se otvori da bismo postali punopravna članica. Otvaranje dva poglavlja pokazuje da je uvažen određeni napredak koji je Srbija napravila u prethodnom periodu. Za narednu godinu planiran je pokrajinski budžet od 74,4 milijarde dinara, navodi se u predlogu pokrajinske skupštinske odluke o budžetu autonomne pokrajine Vojvodine za narednu godinu, koji je na današnjoj sednici usvojila i pokrajinska vlada, a to je za oko 13 milijardi dinara više u odnosu na 2016. godinu kada je formirana ova pokrajinska vlada i za 1,34 milijardi više u odnosu na rebalansirani budžet u ovoj godini. Kružna raskrsnica na izlazu iz Stare Pazove u smeru ka Starim Banovcima, kao i kod petlje za isključenje na autoput ka Beogradu, do skoro su bile na osvetljenje. Učestalost saobraćajnih nezgoda veća je ukoliko ovakve deonice puta nisu osvetljene, a vožnja po mraku, pogotovo u blizini kružnih tokova, predstavlja noćnu moru za vozače. Pre nekoliko dana trasa javne rasvete u koridoru deonice puta drugog reda broj 127 Stara Pazova Stari Banovci, ulicama Vuka Karadžića, Banovačkoj i petlje za isključenje na autoput ka Beogradu, potpuno je osvetljena javnom led rasvetom, a dva kružna toka dobili su sasvim novi izgled. Realizaciju jedne od najznačajnijih investicija u ovoj godini finansirala je lokalna samouprava sa preko 6 miliona dinara, a radova izvela firma za izgradnju javne rasvete iz Uba. Infodan održan je u Beloj zgradi u Staroj Pazovi sa ciljem da se romskoj populaciji približe uslovi i potrebne dokumentacije za javni oglas za izbor korisnika za trajno rešavanje stambenih potreba romskog socijalno ugroženog stanovništva, koji je otvoren do 31. decembra. Prednost u konkursu imaće višečlane porodice sa decom školskog uzrasta te starija lica, a uslovi konkursa su državljanstvo Republike Srbije, prebivalište na teritoriji Staropazovačke opštine duže od 40 meseci, da nemaju nepokretnost na svom imenu i da nisu korisnici drugog programa zbrinjavanja. Projekat pod nazivom uspostavljanje održivih rešenja za stanovanje Roma u Staroj Pazovi sprovodi opština Stara Pazova u partnerstvu sa javnim preduzećem Opštinska stambena agencija i nevladinom organizacijom Romano Ilo iz Belegiša. Ukupna vrednost ovog projekta iznosi nešto više od milion evra, od čega Evropska unija finansira 85%. 15. jubilarni godišnji koncert Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav iz Golubinaca zvuke tamburice i božićne pesme proslavilo je u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi. Ove godine počela se radom i pevačka grupa ovog društva koja broji 15 članova, a na koncertu su nastupili zajedno sa Golubinačkim crkvenim horom Sveti Juraj. Gost koncerta bilo je i Slovačko kulturno-umetničko društvo Hero Janko Čmelik, a na samom kraju programa Golubinčani su poručili da će i dalje nastaviti vredno da rade i pozvali sve prisutne da im se pridruže na idućoj manifestaciji Golubinačkim mačkarama koja će se održati 2. i 3. februara naredne godine. Treći kontrolni i selektivni regionalni trening ženskih selekcija Košarkaškog saveza Vojvodine za uzrast od 2004. do 2006. godišta održan je u Hali parku u Staroj Pazovi. Cilj treninga je dobijanje uvida u kvalitet igre mladih košarkašica i njihov ulazak u spiskove reprezentativnih selekcija.
Rukometašice Srbije sastaju se sa selekcijom Crne Gore u drugoj utakmici druge faze evropskog šampionata u Francuskoj. Posle jučerašnjeg poraza od reprezentacije Rusije 29:25 u prvom meču rukometašice Srbije su možda pred odlučujućim mečom na evropskom šampionatu u Francuskoj. U slučaju poraza od Crnogorki naše rukometašice bi se našla pred eliminacijom, dok bi pobjeda donela i veće šanse za prolaz u narednu fazu. U 12. kolu Košarkaške lige Srbije košarkaši Dunava i Stari Banovac na domaćem terenu poraženi su od ekipe Borca iz Čačka rezultatom 87:104. Sutra nas očekuje umereno do potpuno oblačno vreme, mestimično sa slabim padavinama, uglavnom sa susnežicom i slabom kišom. Više padavine očekuje se u planinskim predelima, vetar slabi umeren zapadni i severozapadni, najniža temperatura od -2 do -3, a najviša dnevna od 2 do 6 stepeni. Bile su ove vesti koje su obeležile 10. decembar. Hvala na pažnji.